إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه وحبيبه ورسوله وصفيه من خلقه وأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى يتغلب فيه. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم إلى بعد. Nakon sehvi sežde došli smo do poglavlja As-salatu fi sefer, namaz putnika ili namaz na putu. As-sefer ili put u jezičkom značenju je prevalivanje određenog rastojanja, dok je to u terminološkom značenju napuštanje mjesta boravka. Fakihi kada govore šta je put, kažu to je da čovjek napusti svoje mjesto boravka. Da izlazi, znači, iz mjesta u kojem boravi. Čovjek koji je na putu ima određene olakšice koje nema dok boravi u mjestu boravka. Dozvoljeno je čovjeku dok je na putu da krati namaz. Kada kažemo kraćenje namaza, mislimo da krati četvoro rekjatne na dva rekjata. Četvoro rekjatne namaze, da ih krati na dva rekjata. To je kraćenje, jer se dvorekjatni namazi ne mogu kratiti kao ni trorekjatni. I kraćenje namaza na putu je potvrđeno Kur'anom, sunnetom i konsensusom islamskih učenjaka. I navešćemo, znači, dokaze kada budemo govorili o ovome pitanju, spominjat ćemo uspud, znači, argumente koji ukazuju na ovo što smo spomenuli. Tako da nema razilaženja među islamskim učenjacima kada je u pitanju legitimnost kraćenja. Znači, svi su složni da je kraćenje dozvoljeno. Odnosno, da je kraćenje šerijetski propis. Kao što su složni da se sabah i akšam ne krate. No, međutim, razilaze se da li je kraćenje obaveza ili je kraćenje samo olakšica. Što se tiče kraćenja četvororekjatnih namaza na dva rekjata, islamski učenjaci imaju dva stava. Prva skupina kaže da je kraćenje namaza ruhsa, da je olakšica, znači da je dozvoljeno. A nije obavezno. To je stav malikijskih i šafijskih i hanbelijskih učenjaka. Pa su nakon toga oni se među sobom razišli. Da li je bolje čovjeku da upotpuni namaz ili da ga skrati ili može izabrati šta želi. Da je to isto. Znači među njima samima postoji spor. Dok drugi učenjaci ili druga skupina kažu da je kraćenje vađib, da je obavezno, to je stav imama Ebu Hanife i jedno mišljenje kod Malikija i također zastupa ga Ibn Hazm od, znači, predstavnika bukvalističke pravne škole, a oni se među sobom razilaze potom da li čovjek koji upotpuni namaz na putu, da li mu je namaz validan ili nije. Kao što se prvi razišli, da li je bolje kraćenje ili upotpunjavanje, ili je slobodan, ima volju izbora da odabere jedno dvoje, tako se i druga skupina razilazi među sobom. Ali ih objedinjuje i spaja ih jedno zajedničko mišljenje, a to je da je kraćenje vađib ili da je olakšica, da je sunnet, da je ruhsa. Iako ima razlike između ruhse i sunneta, se razlikuje, tako? Jer sunnet treba praktikovati. A olakšica se praktikuje kada? Pri potrebi. Kad imamo potrebu, tada praktikujemo olakšicu. Za razliku od, i ako ostavi čovjek olakšicu, nije činio nikakav prijestup. Čovjek koji ostavi sunnet,
ostavio je, znači, ono što je poslanik sa osaleme činio i što bilo bolje da je učinio. A olakšica se razlikuje od čovjeka do čovjeka. Prva skupina učenjaka koji kažu da je kraćenje namaza na putu ruksa ili olakšica, da je dozvoljeno, koriste ajet u kome uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَنْ تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَنْ يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا. Kada budete putovali po zemlji, nema smetnje da skratite namaz ako se budete plašili da će vam iskušenje napraviti ili kakvu smutnju napraviti oni koji ne vjeruju. Pa kaže se ovdje nema šta smetnje. Kada kažemo nema smetnje, znači da nije šta obavezno, nema smetnje da tako učiniš. Nije, znači, obaveza da skratiš. Pa je ajet ukazao da je kraćenje namaza na putu samo dozvoljeno. Jer nema šta. Jer nema smetnje. Kaže uzvišeni, nema smetnje. Znači, nema smetnje da ga kratim. Ali nije naredba da ga skratim. Pa šta? No, međutim, kažu oni koji kažu da je obavezno, možda ćemo spominjati odgovore na neke argumente i dokaze, tako da vidimo jednostavno kako su islamski učenjaci zaključivali iz argumenata određene propise. Možda mi spomenemo argument i propis. I kada pogledamo prema, stvarno je tako. Međutim, kada čujemo drugu stranu, vidi se šta? Vidi se drugačije. To je pravda šerijata. Da čovjek ne sudi jednoj strani dok ne čuje drugu stranu. Dođe ti čovjek, izbijan u oko. Kažeš, taj mi izbio oko. I onda mu presudiš da je kriv onaj što mu je šta izbio oko. Kad ide po tebi krivac, oba dva mu izbijena. Drugi došao i nema ni jednog oka. A ti presudio šta? Prvom jer nisi čuo drugog. Tako je ovo. Ako ulema dokaže jednim hadisom, poslušaj šta drugi kažu o tome hadisu i kako ga razumiju. Pa ćete vidjeti da jedan hadis, kao što ćemo doći, jedan te isti hadis koriste ovo dvije skupine. Jedni kažu, pa to nije dokaz vama, to je dokaz nama. U redu. Kažu ovi koji zastupaju da je kraćanje namaza vađib, ajet nije dokaz i ne mora znašti uvijek, ako se kaže nema smetnje, negacija, zapreke ili smetnje, ne mora znašti uvijek da stvar nije šta. Obavezno. Kako kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Safa i Marwa su Allahovi dokazi ili ajeti, simboli. Pa ko bude hadž činio ili umru, nema smetnje da obiđe oko njih. Dobro. Sa'i, ili sa'i vađib pri hađu. Sa'i je pri hađu rukn hađu. Je li obavezno pri umri da obiđemo? Obavezno. Jedan od ruknova umre. Tavaf i sa'i. Potom kraćenje ili brijanje. Ali kaže se šta? Fedađu, nema smetnje. Znači li uvijek da ako je negacija smetnje, da je to šta? Samo pohvalno ili lijepo da se učini, ili sunnet, nije bitno? Ne mora znači, već može biti šta? Vađi. Pa negacija smetnje u prvom ajetu ne mora značiti da je to negacija obaveze toga čina. To dokazujemo činom. Drugim ajetom. Jer je došla, znači, ista riječ je potrebna. Pa bi tako bio, znači, pri namazu, odnosno pri hađu, fard je da se, znači, učini, jeli, saj. No, međutim, kaže ulema koja kaže da je sunnet, on opet odgovaraju na ovaj dokaz. Kažu, to je, ajet je došao da pojasni samo vrijednost, da pojasni vrijednost hodanja između Safe i Merve, i da je Safa i Merva da su jedan od znakova simbola islama. A nije došao ajet da pojašnjava da li je hodanje između Safe i Merve
vađib ili nije vađib, znači nije došao ajet sa propisom, nego došao da pojasni da je to simbol. Jer su Arapi u vrijeme džahilijeta to radili. Pa kada je došao islam, muslimane je bilo teško da to rade, jer su se bojali da ne bude šta oponašanje džahilijetski Arapa. Pa je došao ajet koji je potvrdio da nema smetnje da se to šta čini. A nije došao ajet da bude propis čega. Jer po ovome znači značenju ne bi bilo obavezno šta ovdje smo sa femenima. To nikako nije tako. Nego je baš suprotan propis. Tako da, ajet znači nema... Ponekad ajet ima, no međutim nije jasan ili nije decidan da se sa njim dokaziva određena stvar. Ovi učenjaci opet imaju odgovor, nema tome kraja. No međutim, hoćemo samo da vidimo da, da ulema nije razmišljala površinski. Nisu imali površinski znači argumente, nego su zaista znači ronili u to more argumenata i razumijevanja tih dokaza i iz njih znači zaključivali šerijatske propise. Isto tako dokazuje džumhur islamskih učenjaka ili većina, a to je skupina koja kaže da je kraćenje namaza na putu olakšica, dokazuju to hadisom Jale ibn Umeyje, kaže, rekao sam Omer ibn Khattabu, فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَنْ تَقْسُرُوا مِنَ السَّلَاتِ إِنْ خِفْتُمْ أَنْ يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا. Nema smetje da skratite namaz ako se bojali smutnje od onih koji ne vjeruju. Kaže, sad se više ne bojimo smutnje. Ko to vrijeme Omara? Pravda se raširila po zemlji. Nema više smutnje. Pa kaže Omar, isto sam se, kaže, to pitao, to što se ti pitaš i ja sam sam sebe pitao. Kaže, pa sam upitao poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Pa mi je rekao, sadakatun te sadakallahu biha alejkum faqbalu sadakatan. Kaže, rekao mi je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a u predaj bližima Muslima, Abu Davud i drugi, kaže, ovo je Allahova sadaka vama, kaže, pa primite Allahu sadaku. A sadaka kad se daje, je li vađib ili je sunnet, ili je dobrovoljno, džajz. Dobrovoljno daješ sadaku, nisi obavezan šta daje, daš. Pa je dokaz da je znači to vid sadake, a čovjek nije obavezan, neko ti donese sadaku i pružiti, dužan da je primiš. Nisi, kao što ja nije dužan da ti da. Osim ako se radi o zakijatu, zakijat je nešto drugo. Pa kaže, Allahova sadaka prema vama. Ovaj isti hadis koristi druga skupina. Vidjet ćemo kako kada dođe. Ili možemo to i odmah kazati. Da razmišljate o tome. Ovdje je rečeno Allahova sadaka, pa primite sadaku. Faqbelu sadakate. Pa je naredio da se primi šta? A kažu, kad te neko naredi, onda je to važno. Sad moraš primiti. Kažu, faqbelu sadakate. Primite sadaku. Sadaka ostali jeste dobrovoljna. No međutim, kada ti neko naredi, primi, znaš što, ako to dođe od zakonodavca, gotovo da više nije šta. Dobro, nego je obavezno. I dokazuje džumhur islamskih učenjaka rivajetom, koga je bilježi imam Darekutni i imam El Bejheqi, da je Ajša radijallahu anha kazala, izišla sam na put sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na umru, da obavimo umru u Ramazanu. Pa je poslanik sa osnovne prekinuo post, nije postio, a ja sam postila. I on je kratio namaz, a ja sam mu potpunjavala. Pa sam mu rekla, Allahu poslaniče, majkom te i ocem iskupljujem, ne postiš, a postim, upotpunjuješ, a skraćujem. Pa kaže, ahsen ti ja, Ajša, lijepo si postupila, o Ajša. Ovaj hadis, oko njega ima puno razilaženja među islamskim učenjacima, no međutim, ispravno je da je ovaj hadis daji, da nije vjerodostojan. Imam Darekutni kaže u svom djelu Al-Ilal da je ovaj hadis slab. Kaže u svom djelu Al-Ilal da je ovaj hadis slab. Ima mahana u lancu prenosilaca ovog hadisa, a isto tako ima mahana u samom metnu ili tekstu hadisa. Ima mahana u tekstu hadisa, jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavio 4 umre, a nijedna nije bila u Ramazanu. Tako da je te riječi izišla samo u Ramazanu, sa poslanikom na umru, nisu ispravne, nego su bile u Zilkade.
Kaže šehol sam Ibn Tejmije, kako od njega prenosi njegov učenik Ibn Kajim, ovaj hadis je lažna poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, izmišljen. Znači, lažan, nemoguće je, kaže, da Ajša radi suprotno onome što radi poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, i drugi ashabi. I da vidi kako oni krate, a ona ne krati. Kako da tako učini, a ona je tako, ja prenosi hadis furidati salatu rekiatejni, propisan je namaz dva po dva rekiata, dovolit će u namaz kasnije. Kako da onda radi suprotno onome što prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da dodaje na ono što je propisano. I četvrti dokaz, ili četvrti dokaz učenjaka koji kažu da je kraćenje namaza na putu ruhsa ili olakšica, je što se prenosi od Ajše da je poslanik sa osvijem ponekad upotpunjavao, a ponekad kratio namaz na putu. Činio je ovako i činio je šta? Ovako, znači, kratio i nije kratio. No, međutim, ovaj hadis je munkar, potpuno je slab, čak kaže šehr u samim temije da je ovaj hadis lažan, da nije bilo dostajan nikako. Peti dokaz džumhura u Leme jeste predaja Abdurrahmana ibn Jezida, da je rekao, klanjao nam je Osman radijallahu anhu na Mini četiri rekiata. I znamo da se Mini namaz krati, se klanjuje po dva rekiata. Pa je rečeno to Abdullah ibn Mes'udu, i ova predaja kod Buhari i kod Muslima. Pa je rečeno to Abdullah ibn Mes'udu, pa je rekao, estarđa, pa je rekao, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Mi smo Allahu i Allahu se vraćamo. Kaže, klanjao sam sa poslanikom za osam na Mini dva rekiata, i sa Ebu Bekrom dva rekiata, i sa Omarom dva rekiata. Kaže, kamo sreće ta dva rekiata da ih i sada klanjam, no međutim, klanjao je četiri i rekao je, innel hilafe kulluhu šar. Kaže, razilaženje je šar, je zlo. Pa nije, nego klanjao kako klanja ko Osman radijallahu ta'ala anhu. Pa ovdje kažu, vidimo da je Osman klanjao dva, da je klanjao četiri rekiata, a Ibn Mesud je klanjao iza njega koliko? Isto četiri rekiata. Da je bilo kraćenje obavezno, ne bi Ibn Mesud šta? Klanjao je ona druga dva rekiata. Nego bi skratio to ili ne bi klanjao nikako za njim. Pa dok je pristao da klanja, znači nije obavezno. Neki kažu Osman radijallahu anhu, zašto je upotpunio? Pokušavaju da opravdaju Osmana. Pa kažu Osman, Osman radijallahu anhu je upotpunio namaz gdje? Gdje je upotpunio namaz? Ste vi za kahve? Upotpunio namaz na Mini. Bio je na hađu i upotpunio namaz na Mini. Morate, znači, paziti da bi mogli, znači, ići sa nama korak po korak da bi razumili o čemu govorim. Namaz na Mini se krati, klanjaju se dva po dva rekiata. Osim sabaha i akšama, jasno je. Sabah je svakako dva, akšama je tri. No, međutim, podne i kindija i jacija se krate na dva rekiata. Osman nije kratio. Pa je došao Ibn Mesud i klanjao za Osmanom i je potpunio koliko? Četiri rekiata. Sada učenjaci, kako da tumačimo postupak? Poslanik sam zaklanja dva, Ebu Bekr dva, Omer dva. Kako Osman klanja četiri? Pa pokušavaju opravdati Osmana i naći mu šta? Uzor ili opravdanje zbog koga je klanjao mjesto dva, četiri rekiata. Pa kažu, Osman radijallahu anhu je nanijetio da ostane u Mekki. Da ostane u Mekki. A ostanak u Mekki, dok je nanijetio ostanak i boravak u Mekki, vidit ćemo nakon toga sodno razilaženje među levom koliko dana treba da ostaneš da bi se smatrao da si domaći, morao je šta upotpuniti? Namaz. A oni koji su za njega trebaju i potpunjavati. No, međutim, ovo nije ispravno. Jer Osman radijallahu anhu, to nije potvrđeno od nje. A druga stvar, on je uvijek žurio da iziđe što prije iz Mekke. Jer ashabi kada bi dolazili iz Medine u Meku, bojali su se da ne umru u Mekki, pa da umru u mjestu koga su ostavili radijallahu. Pa da izgube nagradu muhađirluka. Pa kad dođu u Meku, obavili na brzinu što trebaju i brzo se vraćali nazad, tako da ne umiru nego u Medini. I kada su opkolili Osmana radijallahu anhu da ga ubiju, fitna koja se desila u to vrijeme,
Kazali su mu neki predložili, kažu, iziđi i odi u Meku. Kaže, neću nikada ostaviti ma etruku dare hijđreti. Nikada neće ostaviti ovaj grad u koga sam učinio hijđu. Jer izgubih ja nagradu čega? Zato nakon otvorenja Mekke, nijedan se ashab nije vratio da živi u Meku. Osim ako to je bilo po naredbi poslanika, sa radi određene stvari, međutim, nije se on sobom vratio, oni su u Meku ostavili radi Allaha. Pa nisu se više vraćali gdje u. E to je hijđra. Nije hijđra što si ti pobjegao iz Mekke kada ne možeš biti musliman i sad kada možeš biti vratiš se. To nije hijđra. Izgubio si čega? Nagradu. A ovi ostaju u hijđri. Njima njihova nagrada hijđre ostaje. Pa nije to ispravno od Osmana, znači da je tim povodom upotpunio. Allah zna šta je i kako je. Međutim, ono što bi što bi mogli kazati, autor nije spomenuo tu činjenicu, što bi moglo biti najbliže opravdanju Osmana radijallahu anhu, jeste to što su u njegovo vrijeme dosta ljudi ušlo u islam sa strane Arapa i Nearapa, pustinjaka, koji nisu poznavali islam i propise islama. I dođu sa Osmanom na Minu i klanjaju skraćen namaz. Pa misle da je namaz tako u islamu. Kažu, halifa klanja koliko? Da, tako. I onda pomisle da je tako i vrate se i šire se stvari, pa se ne mogu ljudi opominjati. Znači, i morao bi ispraviti nešto što je krivo shvaćeno, pa je onda on htio da zatvori ta vrata i odmah je klanio šta? 4 rekjata. I vidit ćemo da nije odmah to Osman klanio u svome hilafu, nego jedan dio hilafeta je klanio tako. Što je dokaz da je bio neki uzor koji se tu pojavio i što je Osman htio da pretekne, znači, negativne ili neželjene posljedice toga čina, znači kraćenja namaza. Isto tako Džumhur uleme kaže, ako klanja musafir i za čovjeka koji je u mjestu boravka, klanja musafir i za imama koji je u mjestu boravka, koliko će musafir klanjati? Klanja će namaz imama. Klanja namaz imama. Počinje sa njim i završava sa njim. Bilo da se radi o sabahu 2 rekata, o akšamu 3 ili o jaciji 4, počinje sa imamom i završava sa imamom. Kažu, ako je musafir dužan da slijedi imama i da klanja mjesto 2, 4 rekjata, na primjer na podnik ili dvije, to ukazuje šta? Da, kraćenje nije obavezno. Jer da je obavezno, ne bi upotpunjavao. Ne bi dodavao nešto na namaz. Jer imam kada ustane na sabahu na 3. rekjat, hoćemo ustajati za njim. Nećemo, sjedimo. A to što je tu dodatak, šta da? Na ono što je propisano. I taj dodatak je batil sam. I ne smiješ slijediti imama u tome. Pa onda niti ne bi smio slijediti imama da je kraćenje šta? Obavezno. Da je kraćenje obavezno. Isto tako, Džumhur uleme kao 7. dokaz koristi analogiju, jer je analogno post. Kaže, čovjek na putu može postiti i može ne postiti. U Ramazanu govorimo. Može postiti, a može ne postiti. Pa isto tako čovjek može kratiti, a može, ne, može koristiti onak što može ne koristiti. Kao kod posta. Kao kod posta. No, međutim, većina, u stvari manjina uleme, hanefijska pravna škola i drugi kažu, ne može se ovdje činiti analogija namazna post. Općenito, analogija u ibadetima je sporna, ali ne možeš činiti analogiju posta na namaz, zato što ti post moraš na post. A moraš li namaz naklanjati? Ona 2 rekjata. Ako klanjaš 2 rekjata, moraš li još 2 naklanjati kasnije? Ne moraš. A post, ako propustiš, moraš šta? Kažu, pa nije ispravna analogija. Ovo je tačno. Analogija je sa razlikom. Analogija mora, sa svi staje stvari, strana se mora podudarati određena stvar da bi analogija bila šta? Da bi bila analogija ispravna. Dokaz uleme koji kažu da je kraćenje na putu obavezno. Prvi dokaz je hadis Aisha radijallahu ta'ala anha, koga bilježe Buhari i Muslim, u kome kaže furidat is-salatu rak'atayn rak'atayn fil hadar was-safar. Fa uqirat salatu as-safar wa zida fi salati al-hadar. Propisan je namaz 2 po 2 rekjata na putu i u mjestu boravka. I u mjestu boravka na putu je namaz propisan 2 po 2. Pa je na putu ostalo tako, a dodano je u mjestu boravka još 2 rekjata. A u osnovi je namaz propisan kako?
dva po dva. I došlo je u hadisu Ibnu Omara, u stvari Ibnu Abbasa, koga bilježima Muslim i Budavud i drugi, kaže, propisan je namaz jezikom poslanika, sallallahu alaihi wasallam, znači da, isto riječ šta? Nije to od njega. Ovo što Ajša kazala, može li ovo biti poslanika, sallallahu alaihi wasallam? Može, a ne mora, tako? Propisan je namaz. No, međutim, kaže se, lehu hukmu rafa. I u propisu se veže za poslanika, sallallahu alaihi wasallam, jer ashab ne može tako nešto govoriti šta po svome nahođenju. No, međutim, hadis Ibn Omara kaže, ala lisani nebijikom, na jezikom, jezikom vašeg poslanika. Znači da je pripisao hadis kome? Vjerovjesniku sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Kaže propisan je namaz na jeziku poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili jezikom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a u mjestu boravka 4 rekjata. A na putu 2 rekjata i u strahu 1 rekjat. Pa je znači ovdje kazao Ibn Abbas, odnosno pripisao je šta? Ovo poslaniku sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Međutim, Džumhur uleme kaže, ne mora značiti da se ovo odnosi da je kraćenje na putu, kraćenje na putu obavezno, nego je dva rekiata su osnova. A ako čovjek doda još dva, neće šta? Neće smetati na to. Neće smetati, znači da se dodi još dva rekiata na tu, na tu osnovu. Kaže da bi se spojilo između dokaza, mislim dokaza koje oni smatraju i koje su naveli u pogledu potpunjavanja, odnosno da se može namaz na putu potpuniti. I dokazuje isto tako predajom Omer ibn Khattaba koje kaže namaz putnika je dva rekiata i Bajram je dva rekiata i Džuma je dva rekiata. To je, kaže, tako potpuno bez kraćenja jezikom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, tako je namaz potpun. Kako je došao, tako je potpun. Ovi kažu, većina uleme kažu, potpun je u smislu nagrade, a ne mora znači da je potpun u smislu broja rekiata. Može se dodati ne smeta da bi spojili između ovih drugih argumenta. I dokazuju isto to sadaka koju vam je Allah dao, pa primite sadaku. Kaže, primanje sadake je šta? Obavezno. Primanje sadake je obavezno. I dokazuju to isto predajom Ibnu Omara, koji bilježi vam Muslim u svome sahihu, gdje kaže, klanjao sam iza poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, na putu, pa nije klanjao nikada više od dva rekiata, dok ga Allah nije sebi uzeo. I klanjao sam za Ebu Bekrom, pa nije nikada klanjao više od dva rekiata, dok ga Allah sebi nije uzeo na putu. Pa sam klanjao za Omerom, isto tako, dok ga Allah azvežel sebi uzeo, nikada nije klanjao šta više od dva rekiata. Kaže, klanjao sam za Osmanom i nikada nije klanjao više od dva rekiata dok Allah sebi nije uzeo. Pogledajte. Što je znači dokaz da je Osman na putu klanjao šta? Od dva rekiata. Kaže, Ibn Omar nikada dok Allah sebi nije uzeo, nikada nije klanjao, nikada Ibn Omar nije čuo da je on, nego je studesno gdje na min. A vjerojatno da Ibn Omar nije znao za ovaj postup. Jer je potvrđeno kod Buhari i kod Muslima da je Osman klanjao na min dva rekiata. Ibn Omar nije znao za to. No, međutim, ukazuje ovo da je Osman praktikovao da klanja koliko na putu? 4 ili 2? 2. No, međutim, desio se razlog, Allah najbolje zna kakav je to razlog, mi smo kazali jedan, neki učenjak spomenuo drugi, može biti neki drugi razloga, uzvišenje Allah najbolje zna, znači praksa Osmana je bila da klanja na putu koliko? 2 rekiata. Pa je rekao potom, da kad kjane lekum fi rasulillahi usvatun hasan. Vi u vašem poslaniku imate, najbolji imate divan uzor u poslaniku, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. I došlo je u predaji kod Buhari i kod Muslima, od Ibnu Omara da je rekao, klanjao sam za poslanikom, slušajte sad ovaj hadis, klanjao sam za poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam, na mini 2 rekiata. I za Ebu Bekrom 2 rekiata. Gdje ne? Na mini. I za Omerom 2 rekiata. O za Osmanom 2 rekiata u prvo vrijeme njegovog hilafeta. U prvo vrijeme šta njegov... Znači nije Osman stalno potpunjao na mini. Nego ovo možda pojačava ono što smo spomenuli, da je ljudi dosta u vrijeme
to prvo vrijeme hilafeta osnovno dosta ušlo u islam i da nisu poznavali propise, pa onda kada je Osman došao da bi izbjegao fitnu eventualno koja je mogla nastati, onda je tu fitnu spriječio, možda jednom da kažemo pod navodnim znacima manjom fitnom, a to je da upotpuni šta namaz. Ako možemo kazati, jel, jel vidimo da postoji očito razilaženje među islamskim učenjacima. Nakon ovih argumenata vidimo da dokazi većine učenjaka nisu posebno jaki i da se svakom tom argumentu može šta prigovoriti. Osim da kažemo da je Osman upotpunio i Ajša po ovim verzijama koje je spomenuto, ako su vjerodostojne, znači, to bi samo moglo biti nasuprot hadisu Ibn Omara, nasuprot hadisu Ibn Abbasa, nasuprot hadisu Omara. Sve su poslani hadisi koji se bližu za poslanika, sallallahu alaihi sallam. Pa ne može biti postupak ashaba ako se kosi sa riječima poslanika, sallallahu alaihi sallam. I našto postupi od drugih ashaba da bude šta? Dokaz. Pa mišljenje učenjaka koji kažu, a da ne govorimo to o Ebu Bekri Omaru, Ebu Bekri Omar nisu nikad upotpunjavali. A poslanik sa osvijem kaže i tebi u hazeni min badi. U hadisu koga bliži imam hakim, kaže sledite u dvojicu posle mene, pa je pokazao Ebu Bekri Omar. Sledite u dvojicu nakon mene. I uputio nas znači da sledimo njegove hulefaj rašidine. A prvenstveno su tu Ebu Bekr i Omer, znači najpriči da se slijedi. Tako da je mišljenje o kraćenju namaza da je važiv, da je jako. To je stav hanefijske pravne škole i nekih malikija i odabro ga je Ibn Hazm. Našao sam kod imama El-Hattabija u njegovom dijelu Alimu Sunan, prvom tomu na 255. strani, da je rekao, i to je, kaže, bio mezheb većine selefa. Šta? Da je kraćenje važno. I ovo je isto prenio Ibn Battal u svome komentaru na Buharin Sahih, u drugom tomu, na osmoj strani, prenio ga imam al-Bagawi u svome delu Šerhu Sunne, u četvrtom tomu, na 162. strani. Prenio je isto ovo što prenosi Ibn Hatab, od većine selefa da su smatrali šta? Da je kraćenje važno. Pa ovo pitanje liči dosta pitanje ostavljena namaza. Podijeli. Većina učenjaka iz prvih generacije smatraju da ostane namaza, da to negira, da anulira čovjekov iman. Dok većina učenjaka iz kasnijih generacija smatraju da je to, da je to veliki grijeh. Ili jedan najveći veliki grijeh. Ali nije da anulira čovjekov šta. Tako je ovdje došlo razilaženje, kažemo, po pitanju podjele. Jer većina selefa, po mišljenju ovih učenjaka, smatra da je kraćenje obavezno. I zaista kada pogledamo, znači u predaj, vidjet ćemo da su, sad da li je to stav od njih, su oni kazali jasno da je to obavezno kraćenje, ili su samo svojim postupcima to dokazali, pa to učenjaci iz tih postupaka zaključili, to je druga stvar. U svakom slučaju, kaže da većina učenjaka selefa zastupa ovo mišljenje. No međutim, kada bi neko kazao, ovdje svakako izuzima šta? Da čovjek klanja iza imama. Putnik klanja iza imama koji je domaći, koji je u mjestu boravka. Tada mora upotpuniti. Ako bi čovjek kazao da je upotpunjavanje sunnet muekede, znači, ima svoje mjesto, znači, to je stav većine učenjaka, imaju nekakve argumente i to se prenosi od Ibn Tejmije da je tako kazao. U svakom slučaju, čovjek na putu, najbolje mu je da krati. I kažemo, dvojica koja su na kategorički tvrdimo, dvojica koja su na putu, jedan klanja podne i 10 rekiata sa sunnetima i far sve, drugi klanja 2 rekiata, onaj koji klanja 2 rekiata ima veću nagradu. Jer nije uvijek sve po broju. Nije sve po broju i po količini. A alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da vas ispita koji stvorio život i smrt, da vas ispita koji će lepše raditi. Pa je lepše 2 rekiata na putu od 10. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako činio i njegovi ashabi, a ne može biti nikako da je ljepše ono što čovjek vidi, nego ono što je došlo u šerijatu. Naredno pitanje jeste razdaljina na kojoj je dozvoljeno krati namaz. Koja je to razdaljina u šerijatu na kojoj je dozvoljeno krati namaz? Ovo pitanje je sigurno veća problematika od prethodnog. Jer sva je ulema složna da je čovjeku na putu u najmanju ruku dozvoljeno šta da krati. Tu nema razine. Nikad niko nije rekao ne može kratiti. Koliko znam od uleme,
od koje se uzima i koja govori da neko rekao ne može se kravati. Svi složi da može. Samo je stvar da li je bolje, da li je obaveza ili nije obavezano, međutim, da se može kravati, niko tome nije kontrirao. Međutim, ovo pitanje kod njega postoje veća razilaženja i često se o njemu priča i ponavlja. Kada je u pitanju kraćenje ili razdanina na kojoj je dozvoljeno kratiti namaze, islamski učenjaci imaju tri mišljenja. Prvo je mišljenje da je razdanina kraćenja 48 milja, što otprilike bi moglo biti nekih 85 km. I ovo je stav Ibn Omara, Ibn Abbasa i Hasan al-Basrija i imama Zuhrija i također mezhab imama Malika i Lejsa i Šafije i Ahmeda i Ishaqa i Ebu Seura, izrazite većine islamskih učenjaka. Da kažu šta? Kraćenje 48 milja. Znači neki 85 km ili malo manje ili više od toga. I prenosi se od Ibn Abbasa u predaji koju bilježi Dare Kutni, da je poslanik sa osam rekao, po stranici Mekije nemojte krati ako putujete na razdaninu manju od 4 buruda, a to je otprilike ta razdanina koju su spomenuli. No, međutim, ovaj hadis je munker. Munker, daif, nije ispravan. I prenosi se od Ibn Abbasa, Ibn Omara, kako bilježi Buhari u svome sahihu, bez lanca prenosilaca, a lanac prenosilaca je spojio Imam Bejhaqi u svome sunenu sa vjerodostojnim senedom, da su Ibn Omer i Ibn Abbas da nisu kratili, niti su prekidali post ako je put bio manji od ove razdaline. Manji od 4 buruda, što znači iznosi neke 48 milja. Drugo mišljenje je da je kraćenje namaza put koji se prevali 3 dana i 3 noći kada se jaše na devi. Znači putuje se 3 dana i 3 noći devi i put koji se prevali, da je to šta? Razdanina za kraćenje. Bila ova razdanina bila veća ili manja od prve? Oni? Možda veća, možda veća. Srednje, znači uzimam uvijek srednje putovanje. Bila bi veća. Svakako je bila veća. Jer putnik za 3 dana i 3 noći može prevaliti puno više od 85 km. Puno više. Znači možda duplo, ako nije duplo toliko. Jer pješak ide koliko na sat ide kilometara? 6 km ide prosječno. Neka ide 5. Za 10 sati će prijeći koliko? 50 km pješak. Sigurno znači da je sa jahalicom ovaj više izdržljivije, tako da ovaj može se znači kada bi čovjek pola dana pješačio, mogao bi znači prijeći ovu razliku. Pa bi bilo sigurno ovo više nego u prvom slučaju. I to je stav Ibn Mesuda, i to je stav Suvejda ibn Gafla, i to je stav Šabija i Nehajija, i Seurija, i Mezhebe Ebu Hanife. I oni to dokazuju hadisom poslanika, sallallahu alaihi wasallam, koga bliže Buharija i Muslim od Ibn Omara, da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, neće žena putovati razdalinu tri dana osim sa mahramom. I dokazuju to hadisom Ali ibn Abi Taliba, koga smo spominjali u poglavlju potiranja po mestama, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio olakšicu da putnik potire 3 dana i 3 noći po mestama, a čovjek koji boravi u mjestu boravka dan i noć. Pa kažu, znači, putnik je 3, onaj ko putuje 3 dana i 3 noći. Isto tako oni to dokazuju razumom, pa kažu 3 je najmanje od puno, a najviše od malo. Tri je najviše od malo, a najmanje od puno. Pa to je nekakva granica, pa ako je 3, onda je putnik u protivnom šta? Treće mišljenje je mišljenje da šerijat nije ograničio put sa razdaljinom. Već sve što se smatra putom, krati se namaz. I ovo je stav učenjaka za hilijske pravne škole i odabrao ga je Ibn Tejmije i Ibn Kajim. I njihov dokaz je ajet u kome uzvišeni Allah kaže: وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَنْ تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ, ajet koga su spomenuli prethodno. I kada putujete po zemlji, nije vam grije da skratite kada putujete. Kada putujete. Općenito, kada putujete, nije grije. Kažu, šarijat nije ograničio.
Kažu da šerijat nije ograničio. Sve što je šerijat ostavio otvoreno, nemamo ni mi pravo da ograničavamo osim čime. Dokazima, argumentima. U protivnom je svako ograničenje, kazali smo šta? Otežavanje. A otežati ti nije dozvoljeno osim, ako imaš dokaz, kažemo opet to nije otežavanje. No međutim, nije dozvoljeno ograničavati osim ako ima argument. A sve što je šerijat ostavio otvoreno, neograničeno, moramo ga i mi tako ostaviti, jesmo mi ga ograničavali. Kažu, i došlo je u vjerodostojnim predajama da je poslanik sa osrame kratio namaz na kraćim razdaljima nego koje vi spominjete. Pa je došao od Enesa ibn Malika u predaji koji bilježi vam Muslim da je poslanik sa osrame kratio kada iziđe tri milje dok iziđe da bi kratio ili tri farsaha, bez obzira, opet nije došao do te razdaljine. Klanjava bi dva rekiata. Pa kaže, ovo je jasan dokaz da je dozvoljeno krati namazi i na manjim rastojanjima. No, međutim, većina učenjaka kaže, poslanik s.a.v. je izišao na dalji put, pa kada je izišao tri milja iz svoga mjesta boravka, kratio namaz. Nije to problematično, ne sporimo se oko toga. No, međutim, Ibn Hadžer nije prihvatio ovo tumačenje, iako ovo tumačenje ima svoje mjesto, da je poslanik, jer zaista izlazak, znači, o taj nije sred vreme poslanika s.a.v. smatrao putem. Ono što se pređe, znači, za pola sahata na devi, nije se smatralo vreme poslanika sa osvrame putem. Nema argumenta za to. Od Enesa ibn Malika kaže, klanjao sam sa poslanikom sa osvrame u Medini, 4 rekiata podne, a klanjao sam na Zul Huleifi, Abaru Ali, danas kako se zove mjesto, znači Mikat, stanovnika Medine i oni koji prolaze sa te strane, kaže, klanjao sam tu 2 rekiata. A između njih je 3 milje. 3 milje, koliko je 1 milja? Zavisno koja milja koja se uzima, obično se računa po, znači, molim? Obično se računaju, kada se govore o milju, računaju svoje milje koje su, mislim, kilometar i 800 metara. Koliko? 6. U svakom slučaju, nije opet to razdaljina kada bi bila i 2 kilometra, to je razdaljina od 6 kilometara. To je znači mala razdaljina za kraćenje namaza. I kažu, došlo je od Ibn Abbas i Ibn Omara da su kratili na manje nego što je spomenuto. Iako nije autor ne vodio te predaje. I kažu, i da jeste potvrđeno od njih, ima drugih ashaba koji su smatrali suprotno tome. Pa ne može biti dokaz šta? Postupak ashaba ne može biti dokaz. A što se tiče hadisa, neće žena putovati osim neće putovati 3 dana i 3 noći osim sa mahremom. Kažu, to nije došlo ograničenje šta je putnik, a šta nije putnik, nego je došlo da se ukaže kada je ženi dozvoljeno da putuje sama, a kada nije. Jer je došla predaja od Ibn Mesuda, u drugoj predaji se kaže, ne može žena koja je vjerovala Allahu u sudnji dan putovati dan i noć bez mahrema. Pa šta je, sad dan i noć ili su 3 noći? Dan i noć. Dan i noć ne smije putovati bez mahrema. Tako da šerijat nije jasno ograničio. Pa je autor ovdje odabrao, kaže, sve što se smatra putem u šerijatu, to je put i dozvoljeno na njemu krati namaz. Bilo kraće ili duže, ako se u tom, znači u običajnom pravu, smatra putem. I kaže, svakako ovdje postoji razlika između od vremena do vremena i način ovaj prevaljivanja ovoga puta, da li se to, da li čovjek provaljuje to prevoznim sredstvom ili jahalicom i tako da li, sve se to razlikuje. I kaže, on je napravio nekakvu granicu, pa kaže, ako čovjek kaže putujem, onda je to put. Ako kaže idem, onda nije put. Idem, kaže, idem do visokog. Neće kaže putujem do visokog, nego idem do visokog. Pa kaže, ako je idem, onda je to šta? Nije, ne shvata se putem. Ako je putujem, onda je put. No, međutim, hvalim da ovo nije precizno. Ali ovo mišljenje ima svoje mjesto. Pa je ovo mišljenje i prvo mišljenje koje smo imali jaka sobodna mišljenja. Znači, zbog većine izrazite većine uleme koja ga zastupa i poznata dva sahaba, da je jako da bude ti 85 km, a ako ne možemo ocijeniti po tome da se onda vratimo na šta? Na ono što je put.
A ako ne znamo šta je put, jeste ili nije, onda ćemo se vratiti mišljenje prvih učenjaka, na prve skupine, a to je da je šta? 48 milja. Pa je, kako god okrenuli, naćemo uvijek nekakvo rješenje. I kažemo, šerijat nije ovo jasno ograničio, pa bilo da se vratimo mišljenje učenjaka, koji su to zaključili iz određenih predaja da je tako, ili da se vratimo na drugo, jedno i drugo je ispravno, inšala tala, da čovjek neće pogriješiti, što god da odabere. Ali svakako ono što prelazi preko 85 km, inšala da je čovjek, ovo je bitno, sve što prelazi preko te daline, inšala da je put, da vam čovjek putovao i savremenim prevoznim sredstvima, jer je ibret u prelasku te razdaljine, a nije ibret čime čovjek šta. Nije ibret čime čovjek putovao. Nije ibret čime čovjek putovao, iako može biti ibret gdje? Kod drugog mišljenja. Jer čovjek danas koji putuje 80 km možda ne smatra putem. Pa ja to pređem autoputem ako putujem za pola sata. I to za mene nije nikakav put. A u vrijeme, dok se jahalo na jahalicama, to je bio šta? Bio je šta. Tako da znači tu može biti razlike, a u osnovi ne bi trebalo biti, ne bi trebalo postaviti ta razlika. Dok čovjek pređe tu razliku, dozvolimo šta da? Da krati namaz. Kao čovjek koji posti na putu. Posti na putu i vozi se u auto koji ima klima uređaj, lijepo mu posti, nikakvu poteškoću ne osjeća. A drugi jaše na devi po pustinskom suncu. Ali jedan i drugi mogu šta? Ostaviti post, tako? Iako jedan uživa, a drugi se, kažemo, uslovno, jeli, imate gobu ili poteškoću, no međutim, jedan i drugi su šta? Putnici. E dok si putnik i dok ulaziš u okvir putnika, tebi je dozvoljeno šta da ostaviš post. E isto tako da kratiš, da kratiš namaz. Autor je nakon toga spominjao i druga pitanja koja se tiču, znači putnika i propisa puta, pa ću više otvara o tome govoriti u našim narednim druženjima, da će Allah te barak da nas pouči našoj vjeri sunnetu, sallallahu alejhi ve sellem, i da pokrili naše djela i naše stanje i stanje naših porodica, stanje muslimanskog društva općenito. الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.